Poštovani gledalci, pratite Globus, ovo su vesti koje su obeležile prvi radni dan u nedelji, ponedeljak 26. februar. Javna rasprava o budžetu grada zakazana za sutra. Odeljenje za vanredne situacije održalo sastanak sa predstavnicima mesnih zajednica. Vredna donacija za vrtić Vlado Jurić. Fudbaleri Napretka pobedili Novi Pazar. Lavice i ove godine osvojile kup za žene Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U utorak toplo sa dužim sunčanim intervalima, maksimalna temperatura 20 stepeni. Naredna sednica Skupštine grada Kruševca biće održana u prvoj polovini marta jer zakon nalaže da se budžet grada mora usvojiti do 15. marta, istakla je predsjednica Skupštine doktorka Dragana Barišić. Javna rasprava zakazana je za sutra u 11 sati u zgradi gradske uprave. Na prethodnoj trećoj sednici Skupštine grada Kruševca konstatovan je prestanak mandata odbornika, potvrđeni mandati novih, a na dnevnom redu bio je izbor članova radnih tela Skupštine, kao i predlog odluke o pristupanju promeni statuta grada. Također, odbornici su kroz objedinjeni pretres usvojili set imovinsko-pravnih rešenja i set drugih pravnih akata. Naredna sednica će biti održana najvjerovatnije 12. marta, istakla je predsjednica Gradske skupštine doktorka Dragana Barišić i dodala da je za sutra zakazana javna rasprava o budžetu u 11 sati u zgradi Gradske uprave. Sljedeća skupština biće najvjerovatnije 12. marta, jer je potrebno da budžet usvojimo do 15. marta ove godine. Znate i sami da smo do sada funkcionisali uz privremeni budžet grada Kruševca, jer je raspisivanjem izbora, odnosno podnošenjem ostavki bivšeg rukovodstva, grad funkcionisao uz privremeni organ. Ono što će biti bitno u narednom periodu jeste i sutrašnja javna tribina o budžetu grada Kruševca, tako da ovom prilikom obaveštavam i sve one koji su već, da kažem, i obavešteni o tome da je sutra javna rasprava, odnosno javna tribina u 11 časova u gradskoj upravi, gdje ćemo razmatrati o nekim možda novim još predlozima, sugestijama vezano za budžet za 2024. godinu. Ono što nas još očekuje na sednici koja će biti, kažem, najverovatnije 12. marta, jeste i usvajanje nekih planskih dokumenata, jer svakako nastavljamo da radimo i da gradimo za naš grad i Kruševac, još jednom moram da naglasim, da ne sme da stane. Pored budžeta, odbornici će na dnevnom redu naredne sednice razmatrati izveštaje direktora javnih preduzeća i ustanova, kao i druga akta. Na prethodnoj sednici usvojen je predlog za izbor članova radnih tela Skupštine grada i to Komisije za propise, za predstavke i žalbe, za rad mesnih zajednica, za saradnju grada sa drugim opštinama i gradovima u zemlji i inostranstvu, za utvrđivanje naziva ulice i trgova, za finansije i privredu, za urbanizam, građevinarstvo i komunalne delatnosti, za zaštitu životne sredine, za društvene delatnosti, za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, za socijalna pitanja i članova Komisije za rodnu ravnopravnost. A u gradskoj upravi Odeljenje za vanredne situacije zajedno sa predstavnicima mesnih zajednica grada Kruševca održali su sastanak, odnosno predstavljeni su akcioni planovi za naredni period. U gradskoj upravi održan je jedan od sastanaka u saradnji Odeljenja za vanredne situacije Caritasa i USAID-a, koji se finansira, a vezan je za lokalni program smanjenja rizika od katastrofa. Sastanak je održan sa predstavnicima mesnih zajednica grada Kruševca. To se ne misli konkretno samo na ovaj uređenje tih vodotokova ili neku projektnu dokumentaciju ili drugu infrastrukturu koja im je problem na terenu, nego i na neke, da kažem, u njihove personalne stvari, jer uglavnom ova lica koje su danas ovde su nam i poverenici civilne zaštite ili su uključeni u nekom drugom obliku kao lica koja su u sistemu smanjenja rizika od katastrofa u upravljanju vanrednim situacijama. Sam program USAID koji sprovodi Caritas je namenjen u jednom delu i na finansiranje određenih tih njihovih potreba, znači pre svega da vidimo šta je to, šta možemo njima konkretno kao licima koje su uključene na terenu da ih zaštitimo.
da im obezbedimo sredstva komunikacije i da u okviru toga možemo da izradimo određene mere prevencije koje možemo da odradimo, da kažemo, sad za sad, a ne ono što nam je vezano za neki dalji period. U mesnim zajednicama koje su bile pogođene poplavama tokom 2023. godine urađeno je oko 90% sanacije štete, dok se kompletna sanacija štete u ovim mesnim zajednicama očekuje tokom godine. Kompanija Kromberg i Schubert po ko zna koji put pokazala je da je društveno odgovorna kompanija. Ovog puta vrednu donaciju predstavnici kompanije uručili su vrtiću Vlado Jurić, preškolske ustanove Nata Veljković. U okviru svojih redovnih aktivnosti, kompanija Kromberg i Schubert brojnim ustanovama u cilju unapređenja i poboljšanja uslova rada uručuje donacije. Tri klima uređaja stigla su ovog puta u vrtić Vlado Jurić. Mi se zaista trudimo da odgovorimo svim zahtevima koje, da kažem, su u skladu sa našim mogućnostima i trudimo se da kao društveno odgovorna kompanija pozovemo druge kompanije da prate primer naše firme, a to je da zaista izađemo u susret našim mališanima, jer na mladima svet ostaje, da pomognemo u skladu sa mogućnostima. Ovog puta su to tri inverter klime, da bi mogli da prosto ide taj prelazni period naše mališane izvedu na najpovoljniji način. Svaka donacija od velikog je značaja, istakla je direktorka predškolske ustanove Nata Veljković Vesna Živković i dodala da je kompanija Kromberg i Schubert prijatelj ustanove. Jedno veliko beskrajno hvala u ime zaposlenih i u ime dece našem, sada već mogu da kažem, prijatelju kompaniji Kromberg i Schubert, jer ovo nije prva donacija i ovo nije naš prvi susret, nadam se da neće biti ni posljednji. Sarađujemo u mnogim segmentima, mi smo veliki, 13 vrtića, 13 krovova, kuhinja Pionir 14, ribarska banja od Marlišta 15, znači 15 velikih objekata. I jednostavno kompanija Kromberg i Schubert je prepoznala tu potražnju, da kažem. Znate da su se nekad vrtići gradili i to nije bio standard da se vrtići grade sa klima uređajima, ali jednostavno moramo da budemo u korak sa vremenom, sa trendovima, da postavimo neke više standarde, da obezbedimo našoj deci i zaposlenima što bolje uslove, a kažem, veliki smo, treba 160 grupa, znači 160 klima, tako da hvala Bogu da imamo ovakve prijatelje kao što je kompanija Kromberg i Schubert da pomogne, da obezbedimo što bolje uslove za boravak naših mališana. Vrtić Vlado Jurić pohađa 60 mališana raspoređenih u dve vaspitne i jednu jasleno mešovitu grupu. U Centru za osobe sa invaliditetom sečenjem slavskog kolača zaposleni i korisnici centra obeležili su krsnu slavu ove ustanove Svetog Simeona Mirotočivog. U svečanoj atmosferi u Centru za osobe sa invaliditetom presečen je slavski kolač povodom krsne slave Svetog Simeona Mirotočivog. Sečenju slavskog kolača prisustvovali su zaposleni, korisnici kao i prijatelji ove ustanove. Ovo je 10. godina kako mi proslavljamo Svetog Simeona Mirotočivog. Radujemo se tom danu, verujte, preko cele godine mi mislimo na taj dan. I evo, spomenula bih da je, kada smo počeli sa proslavom slave Sveti Simeon Mirotočivi, da smo dobili ikonu prvu od gospođe Dragane Trenić. Prošlo je 10 godina. Ovo je danas 10 godina od kada slavimo slavu i prosto bismo se zahvalili kako korisnici, tako i moje kolege i ja za novi zid koji je ulepšao našu ustanovu ikonama koji ćete posle moći da vidite, jer zaista mi u ustanovi verujemo u Boga i osluškujemo ono što nam Bog govori, tako da sve što se tiče pravoslavlja kod nas je zaista od velikog značaja. Koliko za korisnike centra znači slava ili
ovako druženje? Mogli ste i sami da vidite, za njih je to od velikog značaja. Mi inače, kako naši korisnici, a tako i mi koji radimo u ustanovi, volimo da obilazimo i manastire i zaista smo onako duhovno povezani sa pravoslavljem. Centar za osobe sa invaliditetom trenutno broji 25 korisnika, a uskoro počinje sa radom i usluga predah smeštaj. Fudbaleri Napretka savladali su Novi Pazar pred domaćim navijačima u okviru 22. kola Superlige Srbije, a sve golove postigli su u prvih 45 minuta susreta. Utakmica je završena rezultatom 3-1. Već od početka Napredak je imao inicijativu koju je uspeo da kruniše Ognjen Mršić na asistenciju Lazara Zličića u 17. minutu. Nakon 18 minuta dosuđen je penal za Napredak i prednost je duplirao Andrija Majdevac. Svega 4 minuta kasnije Nebojša Bastajić povisio je rezultat na 3-0 i delovalo je da je Napredak već rešio pitanje pobednika. Novi Pazar je do poluvremena uspeo da unese malo uzbuđenje u meč kada je Adem Ljajić uspeo da izbori 11-terac i potom da ga u sudijskoj nadoknadi vremena realizuje, čime je smanjio rezultat na 3-1. Drugo poluvreme bilo je daleko mirnije od prvog, a nije bilo ni golova, tako da je utakmica završena rezultatom 3-1. Da čestitam kolegi Gaćinoviću na dobroj igri i na potpuno zasluženoj pobedi. Pogotovo prvo poluvreme, ako analiziram utakmicu, mislim da su bili bolji, sad mogu da kažem negde agresivniji, osvajali te neke druge lopte, iz te oduzete lopte jako dobro napadali prostor iza naše zadnje linije, tako da mi nismo bili na nivou ono sve što smo spremali utakmicu i radili svih ovih prethodnih dana, nismo sproveli onako kako smo trebali, pogotovo opet prvi gol smo primili iz prekida, ali dobro, uvek kažem, negde postoji faktor protivnika, jako su dobro ušli u utakmicu u odnosu na nas i potpuno zasluženo pobedili. Takođe to prvo poluvreme pripalo njima, u drugom poluvremenu možda neka egal utakmica, ali ako se sve sabere, mislim da je zaslužena pobeda. Sigurno da je utakmica bila onako prava takmičarska, mi smo tačno znali šta možemo i šta hoćemo. Taj prvi gol smo dali iz prekida, nismo se zaletali, čekali smo da se otvore otprilike onako malo i te kapije i da smo druga dva gola dali iz tranzicije, malo smo naivno primili taj treći gol, u stvari taj prvi gol u zadnjoj minuti prvog poluvremena, nesmotreno u momentu kad smo trebali da poluvreme privedemo u kraju, tako da se to drugo poluvreme malo uvukla nervoza u naše redove, da nismo bili baš oni pravi, ali da smo mogli iz nekoliko tranzicija mogli da riješimo utakmicu. Dali smo dva gola ali iz dva ofsajda i naravno ekipa Novog Pazara imala svoje šanse. Nema potrebe spominjati kakve fudbalere imaju zaista. Ja sigurno treneru Matiću Milina raditi tamo, ja znam kakvi su to uslovi, tako da ništa, ne zaustavljamo se na ovome. Nakon ove utakmice Napredak zauzima 10. poziciju sa 28 bodova. U sljedećem kolu gostuje Čukaričkom. Na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo 1936 u finalu Kupa za žene Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, ekipa Lavice Dubočica iz Leskovca savladila je ekipu Radnički iz Niša. Fer i korektna utakmica, ali u ovom meču Leskovčanke bolje. Rezultatom 6-0 savladale su ekipu iz Niša i sa uspehom i ponosom i ove godine ponele titulu najboljih. Mislim su stvarno fenomenalni uslovi, čitava organizacija utakmice na jednom stvarno visokom nivou. Hvala gospodinu Ignjatoviću, hvala gradu Kruševcu na ovom prelepom domaćinstvu. Čestitam ekipi Radničkom, pružili su snažan otpor, bronili se koliko su mogli, ali jednostavno ovaj put je kvalitet iskreno presudio i jako smo srećni zato što smo se ponovili opet ovdje u gradu Kruševcu, duplirali kup i nosimo trofej u Leskovcu. Devojke vidno zadovoljne, odlaze iz Kruševca. Naravno, uzeli smo trofej, to je bio naš cilj ove godine. Prezadovoljni smo, igra je bila na jednom visokom nivou, ono što smo mi tražili. Zadovoljni smo, obzirom možemo da kažemo da je ovo za nas jedna pripremna utakmica za početak prvenstva.
Opet kažem, hvala Radnički na fair i korektnoj igri. Najbitnije je da su devojke sve zdrave, a mi ćemo nastaviti da radimo i da se borimo. Fudbalski savez Rasinskog okruga, kao i prošle godine, pokazao se kao dobar domaćin sa najboljim uslovima za organizaciju bilo kog takmičenja. Mi smo se pokazali kao dobri organizatori ovako nekih događaja, finalnih utakmica, pogotovo u fudbalu, kao Rasinski okrug, jer znamo da je naša finala uvijek ispraćena onako sa svim mogućim tim efektima i pre i posle utakmice, i to smo preneli na region Istočne Srbije. Žensko finale je već drugi put kod nas na stadionu Jedinstva, opet u jednom prelepom ambijentu i vreme nas je poslužilo. Lavice su odbranile titulu drugu godinu za redom, ovom prilikom im čestitam, i Radničkom koji je drugi put već u finalu, tako da definitivno dve najbolje ženske ekipe kod nas na regionu trenutno, tako da eto, lepo je i nadamo se da ćemo sledeće godine možda imati neku drugu priliku da negde drugde na regionu organizujemo nešto ovako, ako ne, rado ćemo biti ponovo domaći. Dodelu medalja i pehara pratio je i spektakularan vatromet, a pehar lavicama uručio je potpredsednik Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije Vladan Gašić. Na održanom državnom prvenstvu specijalne olimpijade Srbije u plivanju u Kragujevcu plivači palestre osvojili su 4 medalje. Učešće je uzela 8 gradova širom Srbije u kojima postoje i rade sportski klubovi dece i omladine sa posebnim potrebama, među kojima je i palestra iz Kruševca. Palestru je predstavljalo 2 plivača koji su osvojili 4 medalje, jednu zlatnu, jednu srebrnu i 2 bronzane, u pratnji trenera Mirele Milojević. Prvo mesto osvojio je Bojan Đorđević, drugo mesto Miloš Đokić, a treće mesto Bojan Đorđević i Miloš Đokić. Grad Kragujevac pokazao se kao dobar domaćin ugostivši sve sportiste i trenere, a plivač Miloš Đokić dao je i intervju za lokalnu televiziju Radio Televizija Kragujevac. Pripreme su u toku za dalja takmičanja sredinom marta. Sportiste palestre očekuje državno prvenstvo specijalne olimpijade Srbije u stonom tenisu u Leskovcu. I kako kažu meteorolozi, i pred nama još jedan pravi prolećni dan, gledamo vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Utorak toplo uz malu oblačnost sa dužim sunčanim periodima. Vetar slab, južni pritisak oko normale. Minimalna temperatura 5, maksimalna do 20 stepeni. Uveče suvo. U sredu se zadržava toplo vreme za ovo doba godine uz promenljivu oblačnost sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren južni jugoistočni vetar, u Košavskom području pojačan. Pritisak malo iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od 2 do 10, maksimalna od 16 do 20 stepeni. U četvrtak i petak par stepeni niža temperatura, ali i dalje iznad proseka i promenljivo oblačno uz moguću povremenu kišu u centralnim i južnim predelima. U subotu sunčani periodi i toplo. Na kraju smo najtoplijeg februara ikada. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Pratili ste Globus, ostanite uz program Televizije Plus. Hvala na pažnji, prijatno!